Hrvatsko kulturno prosvjetno društvo kao Tomislav kao organizator u saradnju sa opštinom Stara Pazova, sa mesnom zajednicom Golubinci, kao i svim organizacijama ovdje, Saveza Matera, turističkom organizacijom Stare Pazove. Mislim da ćemo ove godine manifestaciju još dići na viši nivo i očekujemo mnogo više još, jer se prijavljuju i organizovanih grupa. I ja pozivam sve sugrađane i Sremce da dođu, da i ako imaju smisla da naprave neku dobru masku za maskembal, a pogotovo sutra dan za karneval, da prikažu šta umeju i kako su se maskirali.